Razgovaramo sa direktorom Fonda za zdravstveno osiguranje, Sejadom Čirgićem. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledalacima Jutarnjeg programa televizije Vijest. Evo, možete li da nam kažete, počeli ste sa refundacijom, odnosno obavještavanjem svih osiguranika putem SMS poruka o refundiranju njihovih troškova. Šta to tačno znači i na koji način će ovo uticati da prosto ta usluga i komunikacija između vas bude bolja? Da, to je još jedna novina koju je Fond za zdravstveno osiguranje pripremio prije svega za sve osiguranike, kako bi im olakšao pristup sistemu zdravstvene zaštite. O čemu se radi? Mi smo u prethodnom periodu u saradnji sa CKB-om obezbijedili servis SMS poruka koji će se distribuirati iz njihovog distributivnog centra, a u smislu obavještenja o uplaćenim troškovima, odnosno refundaciji troškova po osnovu refundacije za lijekove, liječenja, pomagala i drugo. Tako da je to još jedna novina. Naši osiguranici u buduće neće biti primorani da zovu da bi provjerili da li su im sredstva uplaćena, neće biti u obavezi da idu do CK banke da provjeravaju da li su stigla sredstva. Znači, onog momenta kad sredstva stignu našim osiguranicima, iz tog momenta dobijaju SMS poruku gdje poslije čega će moći da pođu za svoj novac. A šta je sa onim korisnicima koji nemaju račun u toj banci? Korisnici koji nemaju otvoren transakcioni račun kod CKB-a moći će da podignu novac samo sa ličnom kartom. I ono što je novina, vrlo bitna za naše osiguranike koji su do sad morali podizati, odnosno mogli podizati svoje sredstva samo u jednoj poslovnici CKB-a, od sad mogu podizati u bilo kojoj poslovnici, znači gdje god da se zadese, mogu podići svoje sredstva po primanju SMS poruke. To je i za fond značajna novina, jer imamo manje administrativnih postupaka s jedne strane, a sa druge strane imat ćemo i značajno niže troškove s obzirom da smo dio sredstava po osnovu refundacije troškova u iznosu do 260 eura uplaćivali preko pošte, odnosno preko uputnica prema pošti, a veći iznose preko CKB banke. Tako da imat ćemo značajne uštede i u tom dijelu, a osim toga obezbijedili smo i niže provizije kod CK banke. Tako da sve u svemu zadovoljni smo sa ovom novinom, prije svega zbog osiguranika, ali kažem i zbog samog fonda koji na ovaj način obezbeđuje manje administriranje i obezbeđuje manje troškove. Kakvi su onda vaši dalji planovi? Šta ćete to još novo uključiti u sam proces vašeg rada? Svakako da planiramo još novina do kraja godine, sad su te neke ideje u povoju, možda bolje da ih još uvijek ne najavljujem, ali svakako nešto što će ići u prilog našim osiguranicima, a radi se o obezbeđivanju još jednog novog servisa koji će biti dio portala e-zdravlje. Znate da do sada već imamo obezbeđenih 5 servisa, a računam do kraja godine da ćemo da obezbjedimo. Ne bih još uvijek da najavim, da ne bude nekih kašnjenja, ali brzo ćete biti informisani, samo da napravimo dobru procjenu. U redu, eto, kad pričamo o refundaciji troškova, koliko inače potrebno vremena da prođe dok ti troškovi se refundiraju, ili to zavisi od toga koja vrsta troškova je u pitanju? Pa bez obzira o kojoj vrsti troškova se radi, mi nastojimo da ta refundacija bude u što kraćem periodu. Ono što je najbitnije jeste da se obradi zahtjev kada ga naš osiguranik podnese. Nakon obrade zahtjeva računam u roku od 7 do 15 dana da se izvrši refundacija. U redu, eto, hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme za naš jutarnji program. Hvala i vama na interesovanju.